Tokom Drugog svjetskog rata od 350 bijeljinskih jevreja ubijeno je 318. Od tada u Bijeljini nema jevrejskih porodica. Međutim, sećanje je ostalo, pa je tako i danas održan pomen za sve nevino stradale žrtve. Na život jevreja u Bijeljini podsjećaju brojne građevine i spomenici kulture. Jedan od podsjetnika na bogatu jevrejsku istoriju jeste i groblje u Sremskoj ulici, o čijem uređenju se brinu prve komšije, a na kome je održan pomen za sve nevine žrtve holokausta. Koliki je značaj jevreja bio za razvoj Bijeljine govori i činjenica da su jedan od prvih hotela u ovom gradu izgradili upravo pripadnici jevrejske zajednice. 1850. godine još pod tadašnjim turskom vlašću jevreji dolaze sa područja Sarajeva, iz Soluna, porodice Salom, Danon, Alkala i Kabiljo. Znači žive ovdje, počinju da rade i da se bave trgovinom, manufakturom, znači ručnim radom. I poslije dolaska je Austrougarske 1878. dolaze još porodice Gabora Greenfielda, Arpada Weyla, Švicera. Počinju da se napredak same Bijeljine, otvara se i jedan od tri hotela koja su ovdje bila, hotel Evropa koje je bilo u vlasništvu gospođe Rifke Alkalaj. Prije godinu dana jevrejska zajednica u Bosni i Hercegovini prvi put je na bijeljinskom jevrejskom groblju održala pomen žrtvama holokausta, a ove godine napomenuto je da je bitno sačuvati kulturu jevreja koja traje skoro 500 godina, a radi prenošenja na njihove potomke. Mi se približavamo sada 17. na 18. je dan holokausta, kada jevreji širom svijeta obilježavaju taj dan u sjećanje na 6 miliona jevreja stradalih u holokaustu, i mi ćemo u Doboju, u dvorištu naše sinagoge, obilježiti taj dan i pozivam sve građane da dođu i da prisustvuju tom datu. Jevrejski hram sinagoga nekada se nalazio u strogom centru Bijeljine. Iako su 100 godina bili dio bijeljinske čaršije, ni u Bijeljini, a ni u 20 drugih gradova u Bosni i Hercegovini nema više jevreja.